A dok američka ekonomija ulazi u sve dublju krizu sa rekordnom stopom nezaposlenosti u protekle 34 godine, diplomci na američkim univerzitetima kažu da ih situacija prilično zabrinjava. Nekada je sticanje univerzitetske diplome bilo razlog za slavljenje. Međutim, sa današnjom ekonomskom krizom mnogi studenti mogli bi da imaju teškoća u nalaženju posla. Za mnoge je ovo vreme ispunjeno strepnjom. Na Katoličkom univerzitetu u Vašingtonu neki studenti kažu da počinju da traže posao i pre nego što diplomiraju. Zaista vas plaši kada znate da morate da krenete u potragu za poslom, a ne znate na što ćete naići, kaže ova studentkinja. Alan Goodman u Centru za profesionalnu orijentaciju na Katoličkom univerzitetu kaže da studenti moraju da budu spremni da uzmu u obzir niz opcija. Možda nećete odmah dobiti posao koji ste želeli. Morat ćete da budete fleksibilni i da tražite posao koji ne biste ranije uzeli. Ali će to možda biti odskočna daska za nešto što zaista želite. Goodman kaže da će studenti koji su se opredelili za karijere u sektorima ekonomije koje je pogodila ekonomska kriza možda morati da traže posao van svoje struke. Ovo je možda takođe vreme da studenti odmah nastave sa postdiplomskim studijama. Prema izveštaju o trendovima u zapošljavanju za 2008. i 2009. mogućnost nalaženja posla je opala za 8% od prošle godine, ali su šanse i dalje dobre za studente sa diplomama iz prirodnih nauka i tehnologije. Michael Wolf je ekonomista u Birou za praćenje podataka o radnoj snazi. U narednih 10 godina predviđamo solidan rast u oblasti prirodnih nauka, posebno biologije, kao i medicine i inženjerstva. Wolf kaže da će se situacija na tržištu radne snage poboljšati kada finansijska kriza bude okončana i da će tada mogućnosti ponovo biti najveće za kandidate sa univerzitetskim diplomama.